U saradnji sa historičarima iz više od 10 zemalja, izložba je premijerno postavljena u Poljskoj u oktobru tekuće godine. The exhibition is... Cilj ove izložbe je da prikažemo događaje Prvog svjetskog rata kao i prvih 5 godina nakon završetka rata, događaje i njihove posljedice. Također želimo Evropljanima prikazati kakva su sjećanja iz tog perioda kada se gradila nova Evropa i tu vidimo najviše razlika među nama jer su ta sjećanja različita kod svih. Preko 200 arhivskih i multimedijalnih materijala sa fotografijama, filmovima, mapama i pričama ljudi koji su tada živjeli predstavljaju složenu i dosljednu sliku Evrope, uspostavljenu na centralno-istočnom dijelu kontinenta. Predstavljamo različite teme, govorimo o onim veoma negativnim poput rata, razaranja i gubitka, ali i onim pozitivnim kao što su napredak, modernizacija, arhitektura, umjetnost i prava žena. Izložba je važna jer pokazuje na koji način demokratije se mogu pretvoriti u autokratske ili čak totalitarne režime. Cilj ove interaktivne izložbe je da se prikažu društveno-političke promjene i predstave različita nacionalna sjećanja, te njihov uticaj na trenutne političke tokove.